Novi član gradskog veća zadužen za zdravstvo je upravnik klinike za maksilofacijalnu hirurgiju Aleksandar Kiralj. Kiralj je voljom odborničke većine zamenio Aleksandru Novakov-Mikić, koja je prošle sedmice podnela ostavku na tu, kao i na funkciju upravnice Betanije. Član gradskog veća za zdravstvo je doktorka Novakov-Mikić je podnela ostavku iz ličnih razloga i ja niti imam mandat, niti imam želju da obrazložim koji su to lični razlozi. Meni je žao što je dobro, što imali smo izuzetnu saradnju, ali u svakom slučaju imali smo sreću. Na njeno mesto dolazi profesor Kiralj, također doktor, njen kolega, i smatram da ćemo samo nastaviti ono što je za zdravstvo radila. Pred odbornicima gradskog parlamenta bilo je 25 tačaka dnevnog reda. Većinom glasova potvrđen je predlog odluke o angažovanju revizora za obavljanje revizije završnog računa budžeta grada Novog Sada za 2010. godinu, a usvojen je i program rada za ustanove kulture. Prema rečima Andreja Bursaća, člana gradskog veća za kulturu, uz veća ulaganja za kulturu biće bogatija i kulturna ponuda grada tokom ove godine. Sa zadovoljstvom možemo da konstatujemo da je ovogodišnji budžet za kulturu grada uvećan za preko 20%, tačnije 22%, i da je, ako se porede program investicije u protekloj godini, program za neki 30%, a investicije program za 45%, što je priličan pomak u vreme kada se ne živi baš najbolje i kada prosto svaki dinar koji može da se uloži je zlata vredan. Mi ćemo u ovoj godini imati zaista obogaćenu kulturnu ponudu grada u različitim programima. Ti programi će biti s aspekta muzike, s aspekta pozorišta, s aspekta festivala, književnih. Dakle, mnogo, mnogo različitih, zaista valjanih i svetski važnih festivala će se desiti u Novom Sadu. Opozicija pozdravlja veće izdvajanje novca za kulturu, ali istovremeno zameraju da se pojedine institucije, pre svega kulturni centar grada, favorizuju. Kako je to za Novosadsku TV kazao Đurađ Jakšić iz Srpske radikalne stranke, previše novca daje se za festivale Exit i Cinema City. Ono što je prvenstveno zamerka Srpske radikalne stranke je favorizacija u prvom redu kulturnog centra grada Novog Sada u odnosu na preostalih 10 ustanova koje se finansiraju iz budžeta grada, i takođe sa druge strane ono što je zamerka naša bila i u prethodne 2,5 godine, to su veoma pozamašna sredstva, čak koje se mere desetinama miliona dinara, koje se iz budžeta grada odvajaju za privatnu firmu Exit Festival. Čuli smo od člana gradskog veća zaduženog za kulturu da je ove godine iz budžeta grada 20 miliona otišlo festivalu i 10 miliona, ajde da kažem, sestrinskoj firmi Cinema City-u. Današnje zasedanje gradskog parlamenta počelo je svečanom sednicom, tokom koje je potvrđen predlog odluke da se novinaru Bori Otiću dodeli februarska nagrada za 2010. godinu. U obrazloženju Komisije za nagrade i priznanja stoji da je Otić kroz svoje radio i televizijske emisije, pre svega Petkazanje, dao poseban doprinos afirmaciji Novog Sada.